Pirotski radnički ispao iz prve lige, ali se od ovog takmičenja oprostio sa stilom, uzdignuta čela. Beli su u posljednjem kolu Užicu savladali Slobodu sa 3-0. Počelo je šansom za Kinezak Sučena. Već u četvrtom minutu Beli su poveli sa 1-0, golom Nemanje Petrova. Potom Dojkić šutira glavom, ali pogađa prečku. Na drugoj strani udarac Plečića, pa potom Đorđevića, ali Stamenković dva puta sjajno interveniše. Drugi gol za radnički postigao je Dimitrov glavom posle sjajne asistencije Nemanje Mančića. Odličnu priliku imao i Davor Petrov. Ostalo je 2-0 za Bele. Do kraja poluvremena Stamenković se još jednom istakao posle udarca Đorđevića. Treći gol za radnički pred kraj prvog poluvremena postigao je Liščević. Iz drugog dela treba izdvojiti i pokušaj mladog Aleksandra Đorđevića koji je dobio šansu u nastavku i umjesto mreže uzdrmao prečku. Ostalo je Sloboda radnički 0-3. Mnogi će reći Pirova pobjeda, ali su Beli ovim trijumfom poslali pravu poruku ostatku Srbije. Da imaju kvalitet za ovaj rang takmičenja i da nezasluženo ispadaju iz lige. Za prostim mlekom ne treba žaliti. Radnički će se u narednoj sezoni takmičiti u Srpskoj ligi Istok. Nadamo se uspešno i nadamo se da će se ekspresno posle samo jednog leta vratiti u prvu ligu Srbije.